10 ljudi znam da je prošlo nekoliko mjeseci od kad sam izbacio posljednji video. Od tad skoro nisam pričao srpski, pa ću najvjerovatnije napraviti neke greške, a vi slobodno stavite komentar ako budem nešto pogriješio, bit će mi drago. Sad idem upravo kod drugara pa ću vam pokazati kako izgleda brazilsko druženje. É bem naquele prédio ali, ó. Você pode ir. Esse primeiro prédio aqui. Isso. Evo neke lepe brazilske devojke. A porta disparando. Nemaju pojma šta ja pričam sad. E eu não sei fechar a porta. É que eu tentei decepcionar, gente. Assim que namorou com o Imoras pro Tiju! Turcin! Meu Deus do céu! Não deixa! Da galera apaixonada, de gente trabalhadora, que acorda de madrugada, os escravos coração me palpita, os escravos é a capital, a mulher bonita. Alô Renatão, um abraço meu amigo Renatão, marcando presença aí também. Brazilska hrana! Hungry guy, you know? Look at this fucking shit. I want a piece. What is so that, nice. man? What is that? Pork. I don't know how to describe it. Eat. So nice food. Guerra, say something. Gueiras ganhona. Pra mim é gostosa. Ó, arroz do piqui é Brazilian cabuloso. food, Brazilska hrana. Brazilian food. Montes Claros food. Drink some beer, drink some... Eu vou malopado aqui. Kao što ste vidjeli, tako mi se družimo u Brazilu. Nije ništa mnogo drugačije od vas. Pijemo, igramo se. I nemoj da zaboravite da stavite komentar o mojim gramatičkim greškama. Jer osjetim da zaboravim malo po malo srpski. Što se tiče gramatike. I
na sljedećem snimku ću odgovarati na vaša pitanja sa onog drugog snimka. To je to. I pre nego što odim, hoću da pozdravim mog brata Nenada iz Lazarevca. Volim te, brate. Čekam te u Brazilu. To je to, ljudi. Hvala što ste gledali. I to je to. Vidimo se.